Socijalna radnica Mirjana Sokolović svoj radni vek provela je pomažući ljudima u prevladavanju socijalnih nedaća. Kako kaže, nije se pokajala kada se odlučila za ovaj poziv koji nije nimalo lak jer je u pitanju rad sa ljudima koji se susreću sa različitim problemima. Vrlo je težak posao, ali u suštini je jedan izuzetno human i mislim najhumaniji posao za koji bi mladi ljudi mogli i trebali da se opredele. Kako bi promovisali zanimanje u oblasti socijalne zaštite i podstakli mlade srednjoškolce da se nakon završene škole odluče za profesiju iz spomenute oblasti, između Staropazovačkog centra za socijalni rad i Visoke škole socijalnog rada u Beogradu potpisan je sporazum o saradnji. Saradnja će biti na nivou različitih vrsta projekata, kada je u pitanju sam naučno-istraživački rad i dalje razvijanje, unapređivanje samih prosto saznanja u oblasti socijalnog rada, kao i mogućnost za realizovanje stručne prakse. Ovoj ustanovi nedostaju socijalni radnici, a pored toga evidentna je i potreba za trajno angažovanje nekoliko stručnih radnika koji su za sada zaposleni na određeno vreme. Vi imate radnike koji dozvoljava zakon 2 godine da rade na određeno vreme, posle toga on više nema prostora u stručnoj praksi da radi i onda centar mora da traga za novim. Em je obučio ove za 2 godine, em sad kad njima istekne 2 godine, on mora da traga za novim stručnim radnicima, socijalnim radnicima. Naravno, ja potenciram i to je nedostajući kadar sigurno centru i ovakav vid bar će olakšati dok se ne prevaziđe ta uredba o zabrani zapošljavanja. U Centru za socijalni rad u Staroj Pazovi trenutno je zaposleno 12 socijalnih radnika.